a to się nie pokajał, a będziemy w dwóch będziemy przyszli. Edukacja. Kao pokaže sebe, poručam albanskom narodu da nas se zaboravaju oni kao što su oni bili zaboravljeni u periodu od 99. pa nazad. To jeste da smo mi ne baš toliko zaboravljeni, ali hoću reći da postavljeni od strane Albanaca što se tiče svih institucija, opština, mjesnih zajednica, da ne pričamo reći za posljednju u poštama, u bolnicama i tako dalje i tako dalje. Poručio bih da se sjede, da ne zaboravljaju tako brzo od 99. do sad 2009. godine, da se zaboravljaju taj period kako su oni bili zaboravljeni od 99. pa unazad i korijen. Selam alejkum.